Teodosić definitivno ne igra protiv Bajerna, veliki udarac za Crvenu zvezdu pred nastavak Evrolige. Još jedan igrač van tima, veliki problem za srpski tim. Trener Crvene zvezde Janis Sferopoulos izjavio je da će njegov tim na meču Evrolige protiv Bajerna biti lišen usluga Miloša Teodosića, koji zbog povrede ostaje u Beogradu. U timu neće biti ni Treja Tompkinsa, kojem uskoro ističe jednomesečni ugovor sa klubom, a da nije odigrao ni jedan jedini meč. Inače, otvoreni trening Crvene zvezde pred meč sa Bajernom u Evroligi doneo je prijatno iznenađenje za navijače ovog kluba. Na parketu se pojavio i Nikola Topić, koji je zbog povrede bio van terena od januara. Kako je najavio, bit će spreman već za sljedeće kolo, što će puno značiti beogradskom klubu za nastavak sezone. To će biti susret sa Monakom u Kneževini 7. marta. Crvena zvezda u petak od 20:30 časova gostuje Bavarcima. Crveno-beli imaju učinak 10:16, a nemački tim pobedu više.